Strah, jedna topla ljudska priča je autorski projekat Igora Vuka Torbice, a ova predstava inspirisana je dramskim tekstovima nemačkog pisca Franca Ksavera Kreca. Premijera predstave bila je februara 2020. godine na sceni Narodnog pozorišta Pirot. Iako Torbica više nije među živima, predstava živi, kaže glumac i umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović. Predstava će biti odigrana u Užicu na Jugoslovenskom dramskom festivalu. Nama je prvi put, to je jedan veliki festival, to je festival koji pokriva ceo region. Mi se prvi put pojavljamo na tom festivalu, tu je nekako i odgovornost veća, i pored toga što želimo da ovu predstavu vidi što više ljudi, i što moram da priznam da mi onako svom dušom i srcem tu predstavu nekako igramo za Igora, ali u svakom slučaju veliki je to povod, velika je to čast za nas pre svega. Ja koliko znam, ni jedno pozorište iz unutrašnjosti nikada nije bilo na tom festivalu. Odgovornost je utoliko veća, ali ne sumnjam ja da ćemo mi odraditi posao. To je predstava koja je čvrsto postavljena, ona koju mi volimo. U Užicu na festivalu Strah, jedna topla ljudska priča, bit će izvedena 6. novembra. Pre toga smo planirali da svratimo u Kraljevačko pozorište sa tom predstavom, nekako da se taj put malo skrati, da se previše ne umorimo. Ono što vam mogu još reći, predstava Strah, jedna topla ljudska priča je prošla i na Subotički festival Desire. Također se očekuje da nam jave, ona je još davno prošla na festival prvo izvedenih tekstova u Aleksincu, ali sad i taj termin čekamo. Onda, što vam još mogu reći, mogu vam reći da predečija predstava Milica od pepela je poslata selektoru za Mali Joakim koji se održao u novembru, tako da nekako imam osjećaj da će taj naš novembar biti poprilično težak zbog festivala, gostovanja i svega ostalog. Za desetak dana u Pirotskom pozorištu je i premijera komada Sve nesrećne porodice liče na Sve srećne. Predstava je autorski projekat Patrika Lazića i dramaturškinje Milene Depolo.